Te nije moglo. Rival na terenu i koronavirus udružili su snage i prije početka 15. evropskog prvenstva, 6. za Crnu Goru. Naša najbolja muška rukometna reprezentacija, gotovo bez bekovske linije, čeka nastup protiv Danske, dvostrukog uzastopnog i aktualnog svjetskog prvaka. U timu zbog pozitivnih testova neće biti Miloša Božovića, Stevana Vujovića i Vaska Ševaljevića, kao ni golmana Miuškovića. I da su kompletni, šanse naših rukometaša bile bi vrlo male, pa iz tog razloga duel sa Danskom u redovima Lavova vide kao onaj koji se mora odraditi. U odsustvu selektora Zorana Roganovića ekipu će voditi Draško Mrvaljević. Nemamo šta reći o Dancima, nemamo šta dodati, oduzeti ekipi Danske. Došli su kompletni, sačuvali su svoju ekipu od svih stvari, ljudi koji praktično dolaze, to više su kao hirurzi po hotelu nego li igrači, ali sačuvali su se COVID-a, kompletni su, nema šta drugo dati, bavimo se našim timom, bavimo se našim problemima, bavimo se ekipom u ovom momentu, i mentalno i fizički našom ekipom, tako da vjerujte, niko nije ne razmišljao puno o Danskoj i protivnicima koji dolaze. Uzevši obzir sve činjenice, potpuno je jasno da šansu za prolaz u drugu fazu treba tražiti u duelima sa Slovenijom i Sjevernom Makedonijom. To su neka dva meča na koje smo mi od samog starta i ciljili da pokušamo da ostvarimo što bolji rezultat, međutim, mi ovaj meč sutra nećemo puštiti tako lako, trudit ćemo da damo svoj maksimum i da odigramo što je bolje moguće. Duel Crne Gore i Danske igra se večeras i počinje u 20 sati i 30 minuta.